dok god je Milorad Dodik u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, neće se dogoditi bilo kakav prijenos nadležnosti sa Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu i to je nešto u što svi treba da budu potpuno sigurni i potpuno uvjereni. Svaki put kada bilo kome u Bosni i Hercegovini padne na pamet da preglasava Srbe, da preglasava Republiku Srpsku i sve građane Republike Srpske, Milorad Dodik neće oklijevati da iskoristi one mehanizme koje mu je omogućio Dejtonski sporazum, koje mu je omogućio Ustav Bosne i Hercegovine i koje mu je na kraju krajeva omogućio i Poslovnik o radu predsjedništva Bosne i Hercegovine. To je pokazao već nebrojeno puta i uradit će to svaki put kada dva bošnjačka člana predsjedništva Bosne i Hercegovine budu smatrali da je dobro da preglasaju Srbe i da preglasaju Republiku Srpsku. Milorad Dodik će iskoristiti mogućnost da iskoristi zaštitu vitalnog interesa Republike Srpske i imat ćemo posebnu sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske i imat ćemo to da potpunosti iskoristimo tu ustavnu mogućnost koja Narodnoj skupštini Republike Srpske u takvim okolnostima daje da bude i iznad najvišeg zajedničkog organa Bosne i Hercegovine, to je predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Onog trenutka kada ne podržite srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, vi niste glasali protiv Milorada Dodika, nego ste glasali protiv Republike Srpske i glasali ste za to da Bošnjaci u Bosni i Hercegovini mogu da preglasavaju Srbe i da mogu da preglasavaju Republiku Srpsku. Navikli smo mi da je svako pitanje u Republici Srpskoj pitanje za SNSD i da opozicija u Republici Srpskoj nema mišljenje, nema stav ni po jednom pitanju koje je od značaja za građane Republike Srpske. To je nešto što je nama potpuno jasno, to je nešto što i građani itekako prepoznaju i zbog toga mi imamo odgovornost i odgovorno se i ponašamo prema toj odgovornosti koju su nam građani dali i građani povjerili.